Bosna i Hercegovina ostvarila impresivan napredak na putu ka Evropskoj uniji, poručila Federika Mogherini nakon sastanka sa BH zvaničnicima u Sarajevu. Predstavnici većih političkih stranaka nakon sastanka sa Mogherini iskazali opredjeljeno za evropski put. Dodik poručio da mehanizam koordinacije nije zaživio jer Savjet ministara BH nije ispunio svoje obaveze. U posljednjih 48 sati više od 100 osoba umrlo od gladi samo u regiji Baj u Somaliji, otkako je u utorak proglašena nacionalna katastrofa zbog suše. 100 dana vlasti Fikret Abdić je opozicija okarakterisala kao 100 dana kladuške sramote. Dobro večer. Visoka predstavnica Evropske unije za spoljnu politiku i bezbjednost Federica Mogherini boravila je u Sarajevu, gdje se sastala sa državnim zvaničnicima. Poručila je da je Bosna i Hercegovina učinila impresivan napredak te da je na pravom putu. Stiže podrška iz Evropske unije. Naša zemlja napravila je impresivne rezultate na putu ka evropskoj porodici. Sada ih treba zadržati, poručuje visoka predstavnica Evropske unije Federica Mogherini. Kaže, prije 2 godine preplitao se skepticizam i želja za promjenama, ali danas se već osjete pozitivni trendovi. 2 godine su prošle, ali ponavljam, zaista impresivni rezultati su postignuti. To su prvi koraci, prvi signali i naravno svjesna sam da oni nisu uzrokovali suštinske promjene koje građani mogu da osjete u svakodnevnom životu. Ali i pored toga, važno je da osjete da je zemlja na pravom putu i da se trebaju održati aktivnosti koje su provođene i nastaviti raditi na tome. Još jednom je poručeno da vrata Evropske unije ostaju otvorena za Bosnu i Hercegovinu, te da je od strateškog značaja da zemlje Zapadnog Balkana naprave iskorak na ovom putu. Sada je sve na BH političarima, poručuje Mogherini, od čijih poteza zavisi dinamika provedbe neophodnih reformi. Zato treba prestati neprestano podizati političke tenzije koje skreću pažnju sa prioritetnih pitanja. Poznato mi je naravno da postoje izazovi. Izazovi u samoj zemlji, ali i izazovi koji su regionalni ili globalni. Ali neovisno o tome, ja sam 100% uvjerena da lideri u ovoj zemlji imaju dovoljno i mudrosti i kapaciteta i odgovornosti da sve te izazove nadvladaju. Zbog toga je poziv na saradnju, na međusobno razumijevanje, na mir i stabilnost najvažniji poziv koji u ovome trenutku imamo. To mora biti imperativ našega djelovanja, jer ako osiguramo mir i stabilnost, onda to automatski znači i ekonomski i demokratski razvoj i Bosne i Hercegovine i čitavog regiona. Pitanje regionalne saradnje, različitih vrsta političkih opstrukcija i blokada bile su tema razgovora visoke predstavnice Evropske unije sa članovima predsjedništva BH. Kako je zaključeno, evropskim institucijama Mogherini će prenijeti poruku da i pored postojećih problema postoji snažna volja za napretkom. BH lideri istakli su da se nadaju istoj podršci i u budućnosti, posebno u postupku sticanja statusa kandidata. Sa specijalnom predstavnicom Evropske unije za spoljnu politiku i bezbjednost Federicom Mogherini sastali su se i predstavnici parlamentarnih stranaka koji su se potpisom obavezale na provođenje reformske agende. Pohvale Evropske komisije kreirali su pozitivnu atmosferu na sastanku i iznjedrile optimistične poruke. Lider SNSD-a Milorad Dodik insistira na evropskom putu Bosne i Hercegovine. Mehanizam koordinacije, ključni uslov za dalji napredak u eurointegracijama, je usaglašen sa vladom Republike Srpske. Ostalo je, kaže, samo da profunkcioniše. Savjet ministar uopšte nije ispunio svoju obavezu da priredi i uradi poslovnik o radu i neka druga akta za mehanizam koordinacije i da, koliko sam ja razumio, da je to prioritet koji smo danas usaglasili od... Predstavnici PDP-a Igor Crnadak i SDS-a Vukota Govedarica složni su u opredjeljenju za nastavak rada na reformama. Iz PDP-a naglašavaju vidljivost Republike Srpske u integraciji sa Evropskom unijom, dok iz SDS-a poručuju da prošlost, koje se neprestano vraćamo i koja je najveća kočnica napretka, treba ostaviti po strani. Ali sam ja i danas prenio našu poruku da smo mi najbolji mogući partner za Evropsku uniju, za reforme, za borbu protiv korupcije, ali da to sve mora da prati uvažavanje nadležnosti, uvažavanje uloge i svih onih pozicija koje u skladu sa Ustavom ima Republika Srpska. Spremni smo da radimo na tom putu i isto tako spremni smo ukoliko je potrebno, a vidim da je gospodin Izetbegović i o tome govorio, da potpišemo jednu deklaraciju koja će nas obavezivati da radimo isključivo na budućnosti. Lider SBB-a Fahrudin Radončić zadovoljan je sa, kako kaže, uljudnom, konstruktivnom i kreativnom atmosferom današnjeg sastanka koji je, navodi, došao u pravo vrijeme. Za mene je jako važno da je danas gospodin Dodik potencirao svoj evropski put i opredeljenost na njemu.
a razgovaralo se i o stanju u javnim servisima i Republici Srpskoj i u federaciji, o reformskoj agendi, o mehanizmu koordinacije. Iako je poruka Evropske komisije pozitivna i što nas, bez obzira na poteškoće, žele u Evropskoj uniji, u SDP-u i HDZ-u 1990. skeptični su nakon optimističnih poruka vladajućih stranaka. Žele vjerovati, ali kako kažu, kad bi se u Uniju išlo riječima, već davno bismo postali članica. Ja mislim da su i građani Bosne i Hercegovine, a ljudi iz Evropske komisije posebno siti lijepih riječi kojih nije nedostajalo i večeras, ali nažalost, po one koji lijepo govore, u Europu se može ići samo ispunjavanjem uslova. Siguran sam da gospođa Mogherini neće niti odletjeti iz Bosne i Hercegovine, a da ćemo već čuti potpuno disonantne tonove i tonove koji nisu u skladu s onim što je rečeno u nazočnosti gospođe Mogherini. U jednom su svi složni. Ukoliko sva danas data obećanja budu ispunjena, 2017. bi mogla biti najuspješnija godina na evropskom putu naše zemlje. Korupcija je i dalje jedan od najvećih problema u Bosni i Hercegovini koji kontinuirano utiče na političku i ekonomsku stagnaciju, navedeno je između ostalog u godišnjem izvještaju State Departmenta o ljudskim pravima u svijetu. Neki političari izmanipulisali su duboko ukorenjene etničke podjele, slabeći time demokratiju i podrivajući vladavinu zakona, te stvarajući diskriminaciju u svim aspektima života. Zastrašivanje novinara i civilnog društva rezultiralo je time da javnost ima ograničen pristup tačnim informacijama i smanjenom odgovornošću političkih lidera, navedeno je u izvještaju State Departmenta. Američki predsjednik Donald Trump optužio je svog bivšeg predsjednika Baracka Obamu da ga je prisluškivao u posljednjoj fazi kampanje u oktobru prošle godine, ali zato nije ponudio nikakve dokaze. Kako je samo nisko predsjednik Obama pao kada je dao zvučiti moje telefone tokom svetog izbornog procesa, to je Nixon, Watergate, loš momak, napisao je Trump na Twitteru. Portparol bivšeg američkog predsjednika negirao je Trumpove tvrdnje. U posljednjih 48 sati više od 100 osoba je umrlo od gladi samo u regiji Baj u Somaliji, saopštio je premijer te zemlje Hasan Ali Kaire. To je prvi izvještaj o umrlima od gladi od kako je u utorak Somalija proglasila nacionalnu katastrofu zbog suše koja prijeti milionima ljudi. Premijer Somalije Hasan Ali Kaire je na sastanku Nacionalnog komiteta za sušu izjavio da je u posljednja dva dana 110 osoba umrlo od gladi u regiji Bej na jugozapadu zemlje. To su prvi smrtni slučajevi izazvani sušom koje je objavila vlada Somalije od utorka kada je proglašena nacionalna katastrofa. Zbog velike suše koja hara Somalijom, za oko 5 miliona stanovnika te zemlje potrebna je hitna pomoć u hrani, procjenjuju iz UN-a. Zbog suše koja je opustošila naše poljoprivredno zemljište, naši su životi ugroženi. To je razlog zašto smo napustili svoj dom. Život postaje sve teži. Humanitarne agencije koje se nalaze u Mogadišu, glavnom gradu Somalije, preplavljene su hiljadama ljudi koji svakodnevno stižu u potrazi za hranom. Želim apelirati na sve Somalice i donatorske zajednice da pruže pomoć porodicama pogođenim trenutnom sušom. Veoma je važno da pomognemo jedni drugima jer intenzitet suše zaista alarmantan. Za oko 363.000 akutno izgladnjele djece potreban je hitni tretman i nutritivna podrška, a zbog nedostatka čiste vode prijetnje su i bolesti poput kolere, kažu stručnjaci UN-a. Prošlog mjeseca generalni sekretar UN-a je za Somaliju, Nigeriju, Južni Sudan i Jemen zatražio pomoć od 4,4 milijardi dolara kako bi bila izbjegnuta glad katastrofalnih razmjera. U te četiri zemlje smrt od gladi prijeti više od 20 miliona osoba, a UNICEF upozorava da bi među njima moglo biti više od milion i po djece. Malezija je protjerala ambasadora Sjeverne Koreje Kanga Chola, proglasivši ga personom non gratom i zatraživši od njega da napusti Maleziju u roku od 48 sati. Odluka je donijeta 3 sedmice nakon ubistva polubrata sjevernokorejskog lidera Kim Jong-nama na aerodromu u Kuala Lumpuru nervnim gasom. Choli je ranije izjavio da njegova zemlja nema povjerenja u to kako malezijske vlasti vrše istragu i optužuje ih da su u dosluhu sa vanjskim silama. Malezija je zatražila izvinjenje od ambasadora zbog date izjave, ali izvinjenje nikada nije uslijedilo. Simbolično u 5 do 12 opozicione stranke iz Velike Kladuše u Opštinskom vijeću održale su preskonferenciju koju su nazvali 100 dana kladuške sramote. Referirali su se na prvih 100 dana koje je Fikret Abdić proveo u fotelji načelnika.
Kriminal i nepotizam, tako nešto više od 3 mjeseca dosadašnje vladavine velikog kladuškog načelnika Fikreta Abdića opisuje opozicija u općinskom vijeću. Kriminalom tvrde, Abdić se počeo baviti već u općinskom organu uprave. Upravo je to prepustio i to rade njegovi posrednici i savjetnici, a što nam dovodi i što je dovelo do paralelnog sistema upravljanja. Federalni zakon o organizaciji organa uprave je predvidio da načelnik donosi pravilnik, ali ga vijeće, znači, daje saglasnost, vijeće potvrđiva. Znači, govorimo ovdje se sve više uzimaju ingerencije općinskog vijeća. Abdić nastoji da zaustavi radove u najfrekventnijoj Kladuškoj ulici kako bi posao dobio onaj kojeg on preferira, tvrde u stranci Pokrenimo Kladušu. Mnogobrojni poduzetnici koji imaju poslovne prostore u toj ulici iz dana u dan propadaju i pitanje je dana kada će nekoliko stotina radnika završiti na ulici. Abdić mjesecima nije viđen u javnosti, a prema riječima opozicionara ni u Kladuškom vijeću. Da se niti pojavljuje na sjednicama kolegije općinskog vijeća, niti na sjednicama općinskog vijeća. A iz Abdićeve laborističke stranke, koja čini većinu u Kladuši, tišina. Pozvali smo ih da bi odgovorili na optužbe opozicije, ali se u centrali niko nije javljao. Generalni štrajk zdravstvenih radnika Srednjobosanskog kantona za sada neće biti održan ukoliko dođe do dogovora između predstavnika vlade i sindikata. Zaključak je to sa sjednice predsjedništva Nezavisnog strukovnog sindikata radnika u zdravstvu ovog kantona. Iz sindikata zahtijevaju da satnica ne bude manja od 2 marke i 31 fening, te da radno vrijeme bude 40 sati sedmično, a iz vlade je ponuđeno da satnica bude 2 marke i 20 feninga, a radno vrijeme 7,5 sati dnevno. Za zdravstvene radnike to je neprihvatljivo. Štrajk se najavljuje za 17. mart i ta odluka više neće biti promijenjena osim u slučaju da se postigne u međuvremenu dogovor mirovnim postupkom ili ponovljenim postupkom pregovaranja. Prvi put zajedno pred sarajevskom publikom nastupit će Gabi Novak i njen sin Matija Dedić. Koncertom pod nazivom U susret proljeću ja slavim večeras dan ljubavi tvoje u kući za ptice, u kući za dvoje. Podsjetit će na Arsena Dedića, Kemala Montena i sve one koji su značili u karijeri Gabije i Matije. I danas, nakon toliko godina, na sceni Gabi Novak to doživljava na jedan poseban način. I to je nešto što je oplemenjuje i ispunjava do kraja. Stati pred publiku, to je onaj najljepši trenutak kad se stvori ta jedna kemija odmah na početku. To je jedan užitak, jednostavno zaboraviš na sve i ti si opet ko da imaš 40-50 i punim srcem uvijek. Svoj prvi profesionalni susret sa Sarajevom Matija Dedić je doživio sada daleke 1997. godine na Jazz Festu. Tu sam stekao tu bazu svojih prijatelja koji postoji dan danas. Ja jučer kad sam otpratio majku, jel tako? Da. Normalno da sam se prvo išao njima javiti, ne bi sad sve imenovao jer ne volim nikad nikoga zaboraviti ili izostaviti. I to je jednostavno to. Iz te baze krenuli smo dalje. Koncert će biti romantično prisjećanje na najljepše dane kada je Sarajevo bilo mjesto okupljanja svih onih koji su voljeli muziku. Sport. Najbolji BH atletičar Amel Tuka nije se uspio plasirati u finale utrke na 800 metara na Evropskom dvoranskom prvenstvu u Beogradu. Nažalost, Tuka zbog povrede nije ni nastupio u svojoj polufinalnoj utrci. A naš drugi predstavnik u Beogradu, Mesut Pezer, osvojio je 7. mjesto hicem 20 metara i 37 centimetara u bacanju kugle. Odigrane su i sve utakmice 20. kola fudbalske premijer lige Bosne i Hercegovine. Evo rezultata. Zrinski Krupa 3-1, Olimpik Sarajevo 0-1, Željezničar Mladost 1-0, Široki Brijeg Radnik 2-2, Sloboda Metal Lege 2-1 i Vitez Čelik 0-0. Lider na tabeli je Zrinski sa 42 boda, slijede Sarajevo sa 40, te Željezničar sa 38 bodova. U nezavidnom položaju na dnu tabele su Čelik sa 11, Olimpik sa 9 bodova. U derbiju 20. kola Zrinski je porazio Krupu 3:1. Stojkić je pogodio u 25. minuti za 1:0, a Koljić je bio precizan u 41. za 1:1. Todorović i Bilbija su osigurali pobjedu plemićima svojim pogocima u drugom dijelu. U 21. kolu Zrinski igra u gostima protiv Mladosti, a Krupa će ugostiti Čelik.
Gol Saida Huseinovića osigurao je pobjedu Sarajevu na Otoci protiv Olimpika, te je ovo Bordo klubu bila sedma uzastopna pobjeda u Premijer ligi Bosne i Hercegovine. Identičnim minimalnim rezultatom Željezničar je pobjedio Mladost na Grbavici. Gol vrijedan 3 boda postigao je Lendrić u 20. minuti utakmice. Toliko u Dnevniku 3. U nastavku saznajte kakvo nas vrijeme očekuje. Doviđenja. Sutra će u našoj zemlji biti pretežno oblačno sa kišom u Hercegovini i zapadnim područjima Bosne. U poslijepodnevnim satima kiša se očekuje i u ostatku zemlje. Vjetar umjeren južnog i jugozapadnog smjera. Tokom dana mogući su i jaki udari vjetra. Jutarnje temperature kretaće se od 4 do 10, a najviša dnevna do 16 stepeni. U Sarajevu pretežno oblačno sa kišom u drugoj polovini dana. Jutarnja temperatura 8, a najviša dnevna oko 13 stepeni. Za naredna 3 dana meteorolozi najavljuju pretežno oblačno vrijeme sa kišom na planinama sa snijegom. Jutarnje temperature kretaće se od 2 do 9, a najviša dnevna do 16 stepeni. Pratili ste vremensku prognozu, ostanite uz program Federalne televizije.